U sklopu obeležavanja Međunarodnog dana žena na repertoaru su dve predstave profesionalnih pozorišta. U Staroj Pazovi 7. marta od 20 časova prikazuje se predstava Idealni muž, a u Starim Banovcima 9. marta također u 20 časova predstava Lažime. Centar za kulturu obezbedio najnoviju predstavu Beogradsko-dramskog pozorišta Idealan muž Oskara Vajlda. Znači, premijera je bila 23. februara, a evo već 7. marta publika u Staroj Pazovi može da pogleda, znači, najnoviju produkciju ovog pozorišta. Aleksandra Dunjić i Sandra Bugarski nam dolaze u goste sa predstavom Lažime. Također je vrlo interesantna priča, komedija o nekom ljubavnom odnosu. Muzički program priredit će pazovački harmonikaši 30. marta. Najviše pažnje publike privlači nastup Biljane Krstić i Bistrik orkestra, koji će etno zvuke doneti u pozorišnu salu Stare Pazove dva dana ranije, 28. marta od 20 časova. Mislim da je publika već lepo odreagovala na najavu ovog koncerta, da je potražnja za kartama već krenula i da mislim da će to biti jedan vrlo, vrlo, vrlo lep muzički događaj. Svakako treba pomenuti i program naših amaterskih umetnika koji nam uvek pripreme kvalitetan program, kako pozorišni, tako i likovni i drugi. Možemo već 16. izdvojiti u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi dečju pozorišnu predstavu Hotel Plata, opštinska smotra recitatora. 15.3. već u 10 sati počinje, 10 odrasli, 11 srednji i u 12.30 mlađi uzrast, tradicionalna smotra recitatora. Pozivam tu publiku da pogleda. Naravno, 29.3. sa početkom u 19 časova je polaćna izložba Luspa. Kraj meseca, tačnije 20. marta, biće organizovan i dokumentarni program u holu pozorišne sale, koji se sastoji od naslova Snaga mita Jozefa Kembela i mape značenja mita Jordana Petersona.